Preminuli Mladen Dulić, koji je bio ismijavan i sniman kamerom tokom prijavljivanja na posao, nakon čega je snimak objavljen na društvenim mrežama, pristupio je 28. oktobra u policijsku stanicu Laktaši, te je upoznao ovlašena službena lica policijske stanice o objavljenom snimku, nakon čega je istoga dana izvršio samoubistvo, potvrđeno je u okružnom tužilaštvu u Banja Luci. U tužilaštvu kažu da su u vezi sa navedenim događajem odmah preduzete sve potrebne radnje i mjere od strane dežurnog tužioca i policijskih službenika u Laktašima, ali je očigledno za sve bilo kasno. Šta više, Veljko Trišić i Dražen Kudra iz Laktaša, koji su uhapšeni zbog neovlašćenog snimanja, pušteni su na slobodu nakon kriminalističke obrade, a dežurni tužilac naložio je da se protiv njih dostavi izvještaj o počinjenom krivičnom djelu, rečeno je u policijskoj upravi Banja Luka.